Rusija je danas uručila demarš Sjedinjenim američkim državama zbog nezakonitih pokušaja Vašingtona da jednostrano promeni spoljne granice epikontinentalnog pojasa u 7 oblasti Svetskog okeana, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Tokom zasedanja Međunarodne uprave za morsko dno, ruska delegacija izjavila da ne priznaje spoljne granice epikontinentalnog pojasa koje su Sjedinjene američke države jednostrano proglasile u decembru 2023. na udaljenost od 200 nautičkih milja od polaznih linija od kojih se meri širina teritorijalnog mora u 7 regiona Svetskog okeana, navodi se u saopštenju ministarstva. Bilateralnim kanalima američkoj strani upućen je odgovarajući demarš, dodaje se u saopštenju. Kako se napominje, Sjedinjene američke države svojim delovanjem pokušavaju da smanje površinu morskog dna pod nadležnošću uprave, odnosno cele svetske zajednice i da pribave dodatne površine za sopstvenu upotrebu. Prenosi portal informer.rs.